Koliko pojedinci trebaju da brinu o džematu, džamiji te svim aktivnostima vezanim za džemat i islamsku zajednicu ukazuje nam nesebično zalaganje za vjerski život džematlija, džemata Ježinac. Džemat Ježinac je nastao izdvajanjem iz džemata Špionica, a džamiju su džematlije Ježinca dočekale 4. augusta 2001. godine kada je svečano otvorena. 2016. godine izvršena je potpuna rekonstrukcija džamije, odnosno njeno proširenje, jer postojeća džamija nije mogla zadovoljiti sve veći broj džematlija. U sklopu rekonstrukcije džamije planirana je izgradnja biblioteke za polaznike mektepske nastave. Sadašnji imam Omer Efendija Majstorović nam je ispričao više o džamiji i džematu Ježinac. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvalu iskazujemo Allahu Đalešanuhu, a salavat i selam šaljemo njegovom miljeniku i poslaniku Muhammedu alaihi selam. Braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iz džemata Ježinac. Džemat Ježinac se nalazi u sastavu Međlisa islamske zajednice Srebrenik i jedan je od 40 džemata. Ovo je džemat srednje kategorije, ali je jedan od najljepših džemata na ovom području. Nalazi se 3 km sjeverozapadno od grada Srebrenika. Ježinac kao naseljeno mjesto prvi put se u historiji spominje 1528. godine. Administrativno je bio vezan za naseljeno mjesto Špionica i za džemat Špionica sve do sredine 80. godina prošloga vijeka. Stanovništvo džemata Ježinac se uglavnom bavi poljoprivredom. Ima dosta građevinskih radnika, ima prosvjetnih radnika, intelektualaca i drugih uspješnih biznismena. Možemo se pohvaliti da imamo čak i 4 magistra nauka. Oko 20 porodica iz ovog džemata živi i radi u inostranstvu. Vjerski život u ovom džematu je bio vezan uglavnom za stari mekteb koji je prema nezvaničnim informacijama izgrađen početkom 20. stoljeća. Čak ni najstarije džematlije ne pamti njegovu gradnju, kaže da ga pamti od svog djetinjstva. Kao što rekao, džemat Ježinac je do kraja 80. godina bio administrativno vezan za mjesnu zajednicu Špionica i za džemat Špionicu. U starom mektebu su se obavljale teravije u toku Ramazana i obavljala se vjerska pouka sve do početka izgradnje džamije krajem 80. godina. Plac za džamiju je uvakufljen 1983. godine i tih godina je počela i njena gradnja da bi svečano otvorenje bilo 4. augusta 2001. godine. Džamija u ovom džematu je bila izgrađena u klasičnom bosanskom stilu, pokrivena crijepom na 4 vode. 2016. godine javila se ideja, odnosno i potreba za proširenje džamijskih kapaciteta, pa je uz Božju pomoć započet projekat rekonstrukcije i dogradnje ove naše lijepe džamije. Uz džamiju je dograđen imamski stan i nova mektepska učionica, a unutrašnjost džamije je u potpunosti renovirana i proširena, tako da je prostor za klanjanje sada skoro duplo veći. Skoro sve naše džematlije su uzele učešće, materijalno učešće u ovom Hajirli projektu, ali ovom prilikom moram iskazati posebne zasluge i posebnu zahvalnost našem Muteveliji koji je na čelu ovog projekta, Beganović Alosmanu, koji evo i dan danas kada privodimo kraju ove radove skoro danonoćno bdije nad ovom našom džamijom i nad njenim potrebama. Svakako
zahvalnost iskazujem i svim našim džematlijama koji su uzeli učešće, koji su dali svoj materijalni doprinos da bismo danas u džematu Ježinac imali ovako lijepo zdanje. Džemat Ježinac ima oko 20 duluma vakufske zemlje. Od toga imamo mezarje koje se prostire na nekih 5 duluma površine i jedno je od najljepših i najuređenijih mezarja u okolini. Ne može se utvrditi tačno vrijeme kada je ovo mezarje osnovano, ali pogledom na stare nišane, na one najstarije nišane, može se kazati da ono datira još iz osmanskog perioda. Što se tiče vjerskog života, trenutno u našem džematu obavljaju se džume, obavlja se mektebska pouka i obavljaju se 3 dnevna namaza. Ako Bog da, kad završimo ove radove na rekonstrukciji džamije, steći će se uslovi da vjerski život u ovom džematu funkcioniše u punom kapacitetu. U džematu Ježinac imamo oko 40 djece mektebskog uzrasta, odnosno osnovnoškolskog uzrasta. Njih oko 30, odnosno preko 30 je upisano u mekteb i skoro svi redovno pohađaju mektebsku pouku. Ono što još želim istaći, a tiče se vjerskog života, jeste naša tradicija u džematu Ježinac da svake godine za 27. noć Ramazana napravimo bogat vjerski program na kojem učešće osim naših džematlija uzmu i vrhunski predavači, uglavnom profesori Behrambegove medrese iz Tuzli. Tu tradiciju, evo, hvala Bogu, imamo već 10 godina. Moram svakako kazati da za 27. noć Ramazana, evo, već 10 godina, organizujemo i omladinska sjela koja traju sve do sehura. Zajedno u džamiji ibadetimo i zajedno sehurimo. Moram kazati da se možemo, evo, pohvaliti da učešće na tim sjelima uzmu omladinci i iz drugih džemata, znalo je biti po 70 mladi na ovim našim druženjima. Svakako želim istaći i doprinos ženskog dijela našeg džemata. Naše hanume znaju često organizovati akcije vezane za džamiju, za prikupljanje materijalnih sredstava za razne potrebe. I na tome im zaista iskazujem zahvalnost i poštovanje. Svakako želim kazati da je naš džemat u proteklom ratu dao 4 šehida koji su pokopani ovdje u našem lokalnom mezarju i za koje, ako Bog da, uskoro treba da se izgradi spomenik. Jedan dio stanovništva našeg džemata čine i muhađiri iz Podrinja. Veći dio njih živi i boravi u Švicarskoj, ali su ovdje sa svojim kućama i dođu u toku godišnjih odmora. Njima, evo, maksuz šaljemo selam. I na kraju, evo, da se pohvalim da sam od svih imama koji su bili na službi u džematu Ježinac imam sa najviše, odnosno sa najdužim stažom od 12 godina. Svakako želim se ovom prilikom zahvaliti mojim džematlijama na poštovanju, pažnji i ljubavi koju jedni drugima, evo, nesebično pružamo. Neka vas Allah dželešanuhu čuva.